Smo spremni? Neću! Nema neću, moraš. Neću! Neću! Upali mi svetlo! Upali mi svetlo! Upali ću svetlo kako budeš čitao. Čitaću. Sigurno? Da, da. Ajde. Ajde, lepo se. Čitaj. Sreda, strikli krum, piju rege. Ajde. Lepo, ajde početka. Ništa nisam razumeo. Ajde ponovno. Sreda. Strikli roots crew, pure reggae. Reggae, tako je. Četvrtak, direct control, old electro, pet. Old school electro. Old school electro. School. Petak. Crni duli župan. Ono nisu zube. Osperaj dalje. DJ u subotu, DJ Dolama, man. I on je super. Bilo teško? Bilo je super. Ajde, ono sokica, ajde. Ajde, ti se bilo dobro. Bilo je dobro. Ajde. Bilo je dobro.